Srebrenica. Pomen Srebrenice bilo gdje u svijetu u ljudima probudi sjećanje na 11. juli 1995. godine i genocid koji je počinjen nad Bošnjacima u zaštićenoj zoni Ujedinjenih nacija Srebrenica. Živjeti u gradu koji je ubijen, gradu koji se iznova ubija medijskim i političkim scenarijima. Živjeti u Srebrenici znači živjeti Srebrenicu onakvu kakva jeste sada. Srebrenicu koju i danas ubijaju raznim načinima. Sjetimo li se Srebrenice ikad osim u julu? Srebrenica u onih 364 dana, malo je glupo reći grubo, jako malo živi. Srebrenica je zaboravljena, znači svi se sjeti samo pred 11. juli, pred obilježavanje stradanja Bošnjaka u Srebrenici. Taj 11. juli utjecao na svakoga ko nije iz Srebrenice, a kamo na nas koji smo rođeni u Srebrenici. Znači, svi smo mi izgubili veliki dio svojih familija, komšija, prijatelja i to je nenadoknadiv gubitak. Ali kažem vam, osjećaji su jako pomiješani, pogotovo kada dođe taj 11. juli. U jednu ruku se i raduje na tom 11. julu, jer tada nam dođu naši prijatelji koji ne žive u Srebrenici, znači dođe i naša dijaspora, onda imamo s nekim i da popijemo i kafu. Da vam kažem iskreno, Srebrenica je od 11. do 11. mrtav grad. Pa ja mislim da su mi manipulisani, ovi građani Srebrenici, da su mi na neki način žrtve ovih naših lidera. I jedna i druga strana, i srpska i bošnjačka, ne radi na dobrobiti ovog grada. Svi što se kažu, beru kajmak na osnovu grada Srebrenice. U srebreničkom genocidu ubijeno je 8372, ali taj broj nikad neće biti konačan, jer je ubijanjem djece ubijena i majka koja i danas traga za svojim sinovima. Ima i mjesto ostavljeno za ovoga drugome sina. Koliko su oni imali godina? Pa eto se, ovaj 74. ovaj mlađi, a onaj stariji je 69. Bio je oženjen, ima curica i eto. Kada ste saznali da su oni u stvari ubijeni? Pa vidiš, nakon toliko godina nisam znala ništa. Otad ste imali nadu? Pa sve sam imala nadu, a nema od toga ništa. Kada ste vi svoje sinove zadnji put vidjeli? Pa tog 11. Gdje ste ih vidjeli? Kako to bilo? Kod kuće. Pa kod kuće, to meni je kuća vamo, onaj kraj puta blizu na vodovog potočara. Eto, rastavili se tud, oni su ošli pri Košumi, a mi smo se popli, ja i snaha i dijete i dolam potočara. To je bilo utorak 11. Eto tako, to je za njih bilo viđenje. Oni su u danak do Košume gledala sa njom. Bratunac, Bijeljina, Foča, Han Pijesak, Rogatica, Sarajevo, Sokolac, Srebrenica, Srebrenik, Ugljevik, Višegrad, Vlasenica, Zvornik su gradovi rođenja onih koji su ubijeni u julu 95. Njima u čast, u ime svakog imena upisanog u memorijalnom centru u Potočarima, u čast nevino ubijenih i ubijenih pred očima gospođe Evrope, svake godine od Nezuka do Potočara stazama kojim su tražili spas od četničkih egzekutora i koljača, preživjeli Podrinci pohode Marš mira. Godinu za godinom Marš mira je rastao u pokret koji je povezao cijeli svijet. U Maršu mira i sjećanju na proboj 1995. godine od Potočara do Nezuka više ne učestvuju samo preživjeli iz srebreničkog pakla, nego i borci za ljudska prava iz cijeloga svijeta. Učesnici Marša mira više ne kreću samo iz Nezuka prema Potočarima, nego iz Bihaća, Mostara, Žepe, Goražda, Tuzle, Sarajeva, Vukovara, Osijeka, iz Slovenije, Švicarske, Njemačke, Švedske, Amerike, Koreje, Japana, Turske, Saudijske Arabije. Iz svih dijelova svijeta, kolone, grupe, pojedinci naprave makar 1 kilometar u čast ubijenih u genocidu u Srebrenici, u Podrinju, u julu 1995. godine. Nas preživjeli
svi smo mi preživjeli, da kažem, ne zahvaljujući svojoj sposobnosti, koliko zahvaljujući Božjoj volji i nekoj sudbini da ostanemo živi, i imamo zadatak i manet da radimo na tome da podsjećamo na ono što se desilo u Srebrenici 1995. godine i da nikad ne dozvolimo da oni koji su počinili ovdje genocid na neki način taj zločin prikriju. I zbog toga i jeste ovo što mi sve radimo u Potočarima, to jeste i cilj. Marš mira je jedna od tih aktivnosti. Marš je jedna od najvažnijih aktivnosti u okviru samog obilježavanja godišnjice genocida, pored samog čina ukopa i komemoracije dole na memorijalnom centru. Dakle, Marš mira je prerastao u jednu planetarnu aktivnost, što je po nama onako iznenađujuće, jer ideja se rodila prije par godina i više su organizirali ljudi koji su 95. preživjeli taj put, i rodila se ideja onako da simbolički ponovo prepješače od Nezuka, i vidite, to je postala jedna planetarna aktivnost koja je živi spomenik onoga što se desilo u Srebrenici. Dakle, imate spomenike, imate obilježje, ali ovo je nešto što se dešava u kontinuitetu. Evo, okrenete se, godina je prošla. Dakle, ako hoćemo da ne zaboravimo Srebrenicu, onda je to da održimo ovaj marš mira. Nevino ubijenim i tek sada pronađenim u masovnim grobnicama rasutim širom Podrinja, identifikovanim Bošnjacima, ljudi iz svakog ćoška svijeta krenu na dženazu u Potočare. I ove godine smo sam na čelu kolonije koja dolazi iz Vojnice, ukupno nas ima 120. Uglavnom i nas je zadesila sudbina perioda 92-95. Međutim, kada pogledamo ovu što je zadesilo narod Podrinja, to onda mogu sa sigurnošću kazati da nije ni blizu onoga što su doživjeli Srebreničani i srebrenički narod. Mene kao čovjeka je povuklo to da je ovo jedan minimum koji možemo dati mi kao narod koji suosjeća ovo što se desilo srebreničkom narodu, i evo da uradimo taj dio, znači da obavimo ovu dženazu. Dolazimo ovako organizovano iz prostog razloga, smatramo da je ovaj marš mira i naš marš mira, da ovo mora da postane državni projekat, da ni u kom slučaju ne smije da padne na teret samo Srebrenice i srebreničkog naroda. Moramo, znači, organizovano dolaziti svi. Marš mira traje 3 dana. Polazak je iz mjesta Nezuk u općini Sapna 8. jula. U 3 etape pohoda koje su duge od 25 do 40 km po jednom danu, učesnici prelaze nekoliko općina smještenih na ovoj ruti kretanja. Bezbroj je lokacija masovnih grobnica. U prvom danu kolona od 7500 učesnika iz cijelog svijeta polazi iz Nezuka preko Baljkovice, Crnog vrha, Snagova do mjesta Liplje, gdje je obezbijeđen odmor i konak za sve učesnike marša. Mjesto Liplje pripada općini Zvornik. Ubijeno i protjerano 1992. godine, Liplje pokušava da živi svojim tempom povratničkog života. Živost, makar na jednu noć, vrati prolazak i kratko zadržavanje kolone pohoda Marš mira i više od 7500 učesnika koji uz Lipljanski potok potraže odmor, konak i u historijskom satu se prisjete stradanja ljudi iz ovog dijela Podrinja. Imam 84 godine, ovo mi je sad drugi put ovdje kad se da, a svaki sam put bio na dženazi. Bio sam kad su prvi ukopati i svaki put, svake godine, i sad idem ako Bog da opet tamo da budem na dženazi. Zbog čega idem? Idem zbog toga što su naša djeca izgledala tamo, zato mi idem zbog toga. A ne idem lično, na primjer, radi nama, moji 84 godine, ali idem, ljudi su izgubili mladi živote. Mladi su ljudi izgubili živote, nevini ljudi izgubili živote. Nisu krivi nikome ni dužni nisu bili, izgubili su svoje živote. I zato idem i iću dok sam živ tamo. A zadužit ću i moju djecu da posjećaju da ovo se nikad ne zaboravi.
dok je god Bosne, da se ovo ne zaboravi, ovaj genocid koji su radili. Kenan Meštrovac ima 9,5 godina, je li tako? Jeste. I dolaziš iz Jajca. Da. Jesi li najmlađi učesnik ovog marša? Jesam. Koji put je ovo po redu da ideš na Marš mira? 3. I s kim ideš? S Bobom. I sa prijateljima. Znaš li zbog čega ideš na ovaj marš? Zbog ljudi što su umrli, ovi kako su spašovali Bosnu i Hercegovinu. Pa svake godine na neki način se proprati ova kolona. Neka to bude namjenskim promocijama koji se događaju direktno u Srebrenici. Neka to bude direktno u Potočarima sa određenim zadatkom da se obilježi na ovaj ili na onaj način. Dakle, da ostane zabilježeno, a nekad ovako dočekivanjem kolone na određenim mjestima. Ovaj put je to maksus sa namjerom da se donese određena količina hrane i tako dalje učesnicima marša. I lično vjerujem da svako na neki način treba, svako na neki način kako najbolje zna i umije treba da proprati, da ili učestvuje ili pomogne marši ili u konačnici da napravi neku priču o toga. Kerim Trakić, dolazimo iz Živinica. Ovo je 5. godina zaredom kako grupa iz Živinica, znači sa područja naše opštine, dolazi na ovaj Marš mira. Evo i ove godine znači, imamo veliki broj učesnika, preko 200 učesnika sa područja naše opštine Živinice, koji po 5. puta učestvuju na ovom tradicionalnom Maršu mira puta smrti. Veliku pomoć svake godine u organizovanju Marša mira pružaju pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koji obezbjeđuju i organizuju lokacije i kampove za učesnike pohoda. Na čelu kolone i na kritičnim mjestima pomoć učesnicima pružaju pripadnici Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova, članovi interventne jedinice policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Mnogo je i onih koji na neadekvatan način i nespremno pristupe pohodu Marš mira. Na svakom mjestu, u svakom trenutku i koraku pređenom u ovom pohodu pomoć pružaju članovi Crvenog križa krsta Tuzlanskog kantona, zajedno sa osobljem hitne medicinske pomoći domova zdravlja iz cijelog Tuzlanskog kantona. Današnji dan je znači protekao od samog starta Marša mira u jednoj organizaciji koju vodi Crveni križ Tuzlanskog kantona. Dakle, mi smo organizovani u 10 grupa koje idu u sastavu Marša mira i imamo 2 saniteta koji su kontinuirano pratili cijeli tok učesnika u Maršu mira. Što se tiče broja usluga, otprilike po ekipama je to bilo negdje između 30 i 40 broja pruženih usluga, a saniteti su između 100 do 120 imali tokom dana intervencija. Tako da ukupan zbir je negdje između 400 do 500 intervencija u toku današnjeg dana. Najveći broj intervencija odnosio se na žuljeve, na sunčanice. Znači, bilo je nekoliko ljudi koji su već bili skoro pali u nesvijest zbog toplotnog udara. Od Liplja do Zvorničke Kamenice dijeli nas 15 kilometara pješačenja. A potom slijedi izlazak u selo Glodi i prelijepu rijeku Drinjaču, koja svakom učesniku marša ponudi trenutak odmora i zrno snage za put pred njim. Kolona se ovdje zaustavlja da se dopune zalihe vode i uzme kratak predah pred penjanje na Udrč. Nalazimo se na prelazu preko rijeke Drinjače. Ovaj most, kakav je sad, skoro pa je bio isti u vrijeme 95. godine, kada su preživjeli Srebreničani, pokušavali naći put spasa do Nezuka, odnosno do zvorničkih naselja koje se nalaze s moje desne strane. Sa lijeve strane se dolazi iz pravca Cerske, odnosno sa jedne gromade sa uzvišenja planine Udrč koja se nalazi ispred nas i koju ćemo danas savladati. Gorostasna planina Udrč koja se vidi i iz Srebrenice i iz Tuzle, kod učesnika sa strane izaziva strahopoštovanje. Nije Udrč strašan kako izgleda. On je više spasitelj i putokaz progonjenom i orijentir namučenom. Dobar poznavalac stradanja Podrinja i Podrinjaca zna da je Udrč spasio i spašavao progonjene Bošnjake Podrinja u prvim danima agresije na Bosnu i Hercegovinu, da se narod spašavao njegovim obroncima 1992.
da je bio izlaz za namučene Podrince 1993. okupacijom slobodne teritorije od Cerske do Srebrenice i da je bio putokaz progonjenima padom zaštićene zone Ujedinjenih nacija Srebrenica 1995. godine. Dobrodošli u herojsku Cersku. Cerska je jedino područje Vlaseničke opštine koja je od 1992. godine do 1993. pretrpjela 3 prejake ofanzive i to od 3 vojna korpusa Jugoslovenske narodne armije. Trenutno se nalazimo na vrhu Udrča, područje Cerske. Cerska je podijeljena na 2 dijela, a pripada opštinama Vlasenica i Milići. Nakon spuštanja niz planinu Udrč silazimo u Cersku koja je dala i mnogo heroja, a isto tako Udrč je na njenom području koji je bio svo vrijeme proboja prema Nezuku orijentir od Srebrenice prema Tuzli. Od Cerske asfaltnim putem dugim 7 km pokraj Ceranske rijeke do rijeke Jadar kolona nastavlja kretanje ka mjestima Kaldrmica u blizini Nove Kasabe i Konjević polja, a onda do lokacije predviđene za prenoćište u kampu Mravinci. Završni dio drugog dana je kamp Mravinci. U blizini ovog kampa je stadion fudbalskog kluba Jadar iz Nove Kasabe, gdje su 1995. godine strijeljane hiljade Bošnjaka koji su iz pravca Srebrenice uhvaćeni u pokušaju prelaska putne komunikacije Vlasenica-Zvornik u mjestima Nova Kasaba, Đugum, Kaldrmica, Konjević polje, preko rijeke Jadar prema Cerskoj. Potreban odmor i ukazivanje medicinske pomoći za mnoge učesnike marša je od ogromnog značaja. Treći dan Marša mira, memorijalnog pohoda u čast žrtvama koje su preživjele ili nisu preživjele u genocidu u Srebrenici. Nalazimo se u kampu Mravinci. Iza naših leđa nalazi se kolona koja će danas da maršira do Potočara, gdje je planirano da se danas oko 17 sati kompletna kolona umaršira zajedno sa učesnicima marša iz Žepe. Za današnji pohod najbitnije je da se ima voda i komad hljeba, baš onako kako su ljudi preživljavali. Najviše vode će biti potrebno na ovom dijelu koji je dug oko 40 km, jer izvorišta su veoma rijetka. Nalazimo se u selu Burnici i tek smo na sredini kolone. Kolona koja se ispred nas panoramski vidi, dakle u nekih 3 kilometra ispred nas i nekoliko kilometara iza nas, dakle u podnožju
ovih brda je tek začelje kolone. Govori o broju učesnika ovogodišnjeg Marša mira. Vi ste do 95. godine živjeli u Srebrenici. Ja sam 95. bila u Srebrenici, cijelo raz sam bila u Srebrenici sa djecom maloljetnom i onda sam krenula prema Žepi gore. To je bilo u julu mjesecu 95. Prije jula, u tom periodu. I zarobljena sam bila i onda sam sprovedena na Taru. Tu sam bila ispitivana, sprovela sam me u Bajnu Baš, zatvorili me u neki podrum. Pa su me posle prebacili u Užice, iz Užica Titovog, onda su me prebacili u Padinsku skelu i u Padinskoj skeli sam izdržala 9,5 mjeseci. Crveni me krst me izveo sa ćirkom, bila je ćirka sa mnom zajedno zarobljena. Kakve su vaše emocije sada kada dođete na Marš mira, prođete kompletno ovu etapu i dođete do memorijalnog centra Potočari? Ne bih vam mogla reći kakve su. Znaš, kad nemaš svoji koji su ti najmiliji i koji danas dalne nisu nikad nađeni. Koliko je članova vaše porodice ubijeno? Pa sve, još samo imam brata. Cijela familija mi je ubijena. Od 92. do 95. nemam nikoga. Nisam našla ni oca još, ni nikoga. Svaki put kad dođem, svake godine se kopaju moji. Svake godine su tu, pronalazi se, ali nisu još svi prenađeni. Ne bi ti mogla broja, jer tu su ubijana djeca od 10 godina do 80. Znači nikoga nema. Nemam ni roditelje, nemam nikoga. Marš mira putem smrti do slobode. Iskustvo koje svaku dušu učini punom tuge i napuni zadovoljstvom. Utisne u grudi osjećaj povezanosti, pripadnosti, odgovornosti, zajedništva. Poveže nepoznate u poznanike i prijatelje. Nalazimo se u mjestu Pale, iznad memorijalnog centra Potočari. Iza nas je kolona učesnika marša, 8. po redu Marša mira 2012. godine. Marša posvećenog svim žrtvama stradalim u
Srebrenici, u Srebreničkom genocidu 1995. godine. Sa ovim učesnicima marša marširao je i visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, gospodin Valentin Incko. Nastavljamo prema našem cilju, zbog kojeg smo i krenuli na ovaj put dug oko 140 km. Put na dženazu svim identifikovanim i svim ubijenim u Srebreničkom genocidu. Sam ulazak je najposebniji dio iskustva koje svakom učesniku probudi emociju. Sreća zbog izdržanog pohoda, tuga zbog povoda i preko 8000 mezarova, kod svakog od nas tjera na plač i još veću žal, osjećaj pripadanja i povezanosti, tuga i tuga, bol i ponos, zadovoljstvo zbog učinjenog i ispunjenog nijeta dovode nas u zajednički, tako reći, bratski zagrljaj i ponovni žal. Kraj kabura slike sjećanja, na njima zor, lica očaja, srebren san zeman sprema, bol i tuga. Zemlja
Preko 7.500 učesnika Marša mira je u Potočare stiglo trodnevnim pješačenjem na dženazu identifikovanim žrtvama srebreničkog genocida. Preko 40.000 duša svakog 11. jula svake godine iz cijeloga svijeta dođe u Potočare da prouči Fatihu i oda počast nevino ubijenima. Dođe da opomene, da ne zaboravi, da se Srebrenica nikad i nigdje ne ponovi. Tražim vas, gdje god krenem vidim vas. Majko, oče, što vas nema. Bosno moja, ti si moja mati. Bosno moja, majkom ću te zvati. Bosno majko, Srebrenice sestro, neću biti sam. Bosno moja, ti si moja mati. Bosno moja, majkom ću te zvati. Bosno majko, Srebrenice sestro, neću biti sam. Sestro, brate, još vas sanjam svake noći. Nema vas, nema vas, nema vas, tražim vas, tražim vas, tražim